Više od polovine poljoprivrednih proizvoda koje Srbija izvozi odlazi u zemlje Evropske unije. Izvoz se utrostručio u poslednjoj deceniji, te je evropsko tržište sve značajnije za domaće poljoprivrednike. Kako bi održali korak sa zahtevima potrošača koji žele zdravu hranu domaćim i stranima, srpski uzgajivači moraju da drže korak sa standardima Evropske unije o zdravlju životinja. Svinjsko meso je u našem društvu ubedljivo najzastupljenije u ishrani, a čak 18.000 tona mesa dobijeno je klanjem svinja i to samo u decembru 2020. godine. Brojke Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da je maj mesec kada se najmanje kolju svinje. Primera radi, 2020. je u tom periodu dobijeno 12.000 tona, što je dalje mnogo više od proizvodnje govedine. Stoga, uzgajivači svinja, kako bi na tržište plasirali kvalitetno meso i zdrave mesne proizvode, moraju da brinu o dobrobiti životinja. Jedan od takvih projekta je jačanje sistema zdravlja i dobrobiti životinja, aktivan je u Srbiji nešto više od dve godine, a finansira ga Evropska unija. Animal welfare is the well-being of animals. The main concepts are the prevention of unnecessary suffering and the giving to these animals the best possible living conditions. The aim of the project is to align Serbian agriculture with European Union standards. We are going to assist in development of animal health strategy and also in development of animal health law, which will strengthen the enforcement of health and safety standards to the whole agri-food chain. Also, we are going to assist in development disease surveillance programs, contingency plans, biosecurity guidelines for the different species of animals, and also disaster management plan for animals. Očekujemo veću konkurentnost na tržištu uz povećanje izvoza, što će uticati na bolje poslovanje farme. Primenom ovih standarda poboljšat će se kvalitet hrane, to je nama uzgajivačima, a naročito potrošačima od izuzetne važnosti. Naša farma godinama primenjuje biosigurnosne mere i važno nam je njihovo poboljšanje. Srpski proizvođači oslobođeni su plaćanja carina na izvoz robe u Evropsku uniju od 2000. godine. Režim koji je Evropska unija jednostrano odobrila Srbiji 2000. godine predstavlja je najobimniji sistem trgovinskih povlastica koji je Evropska unija ikada odobrila nekoj zemlji ili grupi zemalja.